Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Evo ovdje, znači, ću da ovom prilikom podijelim sa vama jel, jedan koristan razgovor koji se desio privatno između mene i jednog jel, bojana koji je mislio da je primio islam pa sam mu u stvari jel, ustanovio da nije primio islam, pa sam tu jel, pojasnio mu mnoge stvari što od šahadeta i načina kako se prima islam i pomenuo jel, te zamke današnje, pa bi moglo biti mnogima od koristi to Prije svega mnogo je toga spomenuto, ne samo da bi na ovaj način e, za nemuslimana jel bilo obaveze da poslušaju nemuslimane koji, hajme reći, žele primiti islam ili oni koji, koji jel, su na početku pa su nedoumici da li su primili islam ili nisu. Ovo je za obaveza da poslušaju. Ovdje im odgovor objašnjenja e, da se uvjere koji je to način da bude insan siguran da je primio islam pa poredi njih a, jel, te vrste i te kategorije onih početnika ili oni koji želi primiti islam ima koristi i za one koji misle da su primi islam a šahadet ne znaju ne znaju objasniti šahadet sami ne znaju objasniti šahadet sebi kamo li drugima pa eto jel, u nastavku možete poslušat. Evo, ja mogu mako malo uvodno ovdje da spomenem ovo uh, što mi se javio, kad me posilame, ovo što tu u skrinšutovima, m, da istaknem, jel, neke stvari, neki uvodni dio da napravim, pa ću onda, jel, uh, ovaj, dva su bila moja odgovora, jedan je trajao preko 20 minuta a i drugi je preko 20 minuta. Pa zamoliću za sabor do kraja ako želite efekat govora, jel? Ako želite povuku i efekat izvuč pravi iz govora, a ne da preskačete. Dobro, evo, znači nakon što me poselamio, kaže da redovno me prati i tako dalje, e, evo, kao jel, i on je primijetio da je ovo što ja radim pravi islam. Evo, insan koji je, na početku faktički nije još njušao islam. Jel, vidi bolje od onih koji su fol davno u islamu. Tako vam je, jel, kada se, kada, kada se pomiješa slijedjenje strasti sa slijedjenjem Pod navodnim znacima pravog puta. Kod ovih vam, jel? Pa ne vide. Misle da su na pravom puta, u stvari slijede strasti. Čovjek koji nema nikakav interes, niti me poznaje, niti zna šta je islam, da bi, jel mogu neko nešto reći, da je odabro nekog šeha da brani, lovo, lovo, nema znači, vidi sa ljubav, pravim, nikakvim šehojima, na početku je pa, čovjeku je sve jedno, ha bio ja, ha to bio ova ili onaj, znači čovjek će ići onda gdje vidi da je, da je e, jel, ispravno i najispravnije. Na koji usput povuka sam. I sam je primijetio, pa ste čovjek koji nije ušao islam, primijetio za Ize, Novotara, jel, dok danas naši magistri, doktori, poznati i priznati, ne primijete, Mislim, primijete oni, ali kriju same od sebe, pa isto kao što su same od sebe, tako kriju jel, i od drugih. Pa da ne bi puno u uvodnom dijelu ovaj, oduvuljio. Evo, vidimo ovdje me e, podržava što kritikujem. I on kaže da izgovore šehadet, e, pa je jel to jedino kod njeg što je izgovorio šahadet, jel, kako ono kaže, trenutno je, nije u prilici da klanja, alet kao klanja saba, pa ne bude u prilici da klanja ajaciju. Uglavnom, nije praktikant, jel, kako treba. I onda sam ja, jel, a, njemu nakon tog što je on meno pisao, kako je ovaj kako je njegovo stanje da sam ja njemu jel ja, ajmo reći odgovorio evo ovo sa što ćete čut E onda ću a ja tebe boja ne morate razočarati. Evo ja što to morate otvoreno reći, ovaj pa da ti znaš. Ti nisi musliman. Znači ti još nisi u islamu što ti samo ovaj sasac i si islama. Zasad znači simpatišeš islam, ti si još u kufru. Ti si još znači u svom kufru, nisi još u islam ušao, jer normalno u islam se ne ulazi izgovorom šehadet samo. Ono što je došlo u hadisu, znači hadis od Džibrila, e, kada je jednom se pojavio, jel, kada je poslanik s.a.v. bio sa ashabima, sjedio, jel, pa se pojavio čovjek u, u, u odjeći, e, bez tragova putovanja i tako dalje. Hajde, da ne detaljišem hadisu mnogo, jel, hadis je malo podužio. Uglavnom, ovaj, kada je Džibril upisao u pitu, to je taj čovjek, a u stvari to je bio Džibril, Melek koji se, jel, pojavio u liku čovjeka, opće poznato što tiče toga da je to Allah dao melecima da mogu da urade. I kada ga upitao šta je to islam, poslanika je upitao. Pa je poslanik odgovorio, sallallahu alaihi wa sallam, Islam je, jel, da posvjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. To je ono što ti uradio. To je ok. I to nije sve. Dalje. I kaže da postiš mjesec Ramadan kad dođi. I da klanjaš pet propisanih namaza. Treća stvar. Četvrta stvar da daješ zekat ako su mogućnosti, jel? I da e, obaviš hađ ako su mogućnosti. Pet stvari koje čini islam. A ne samo jedna. Da ti biraš od tih pet jednu i ti si full muslima. Naš i onu najlakšu. Koju su odabro najlakšu? Na jeziku što se izgovorim. A ti u stvari nisi ni svjestan šta znači to. Sve se to drugo temelji na tim riječima. Ti si nisi ni svjestan šta znači svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, Allahov robi poslanik. Ti u stvari nisi svjestan šta to znači. Pa to u stvari znači sve ovo ostalo četir nabrojano da praktikuješ. Jer kako ti svjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha A ne, ne klanjaš mu. Znači ne obavljaš mu namaz. Ne, z, ne pokoravaš mu se. Drugo je to što ti sam sebe sad opravdavaš. Gdje je Allah u objavi opravdo da se ne može obavljati namaz zbog iskušenja. Zato što će te proganjati. Zato što će te zlostavljati. Zato što će te maltletirati. Zato što će te pljuvati. Zato što će te gledati, Zato što ćeš izgubiti posu, Zato što ćeš izgubiti... Društvo, zato što ćeš ovo, zato što ćeš ono. Če to ima? Ko je to objavi? Nije u kojoj. Osim šetanskoj objavi. Iz glave. Če ti šetan došao u glavi to, iz glave, jel, u glavi ti on to rekao. To nikde neš naći ni Naprativ, u Kur'anu, ni u Hadithu. Naprati, u Kur'anu ćeš naći, u suri Ankebut, jel tako? Ale flamim misle li ljudi, ako kažu mi im vjerujemo, da i nećemo iskušenja dovesti. A mi smo, kaže, dovodili iskušenje, on je prije njih da bi Allah ukazu na onih koji govori istinu, na onih koji lažu. I u ovom prevodu, je ja, u tvom slučaju, misli li Bojan, misli li Bojan ako kaže ešhadu en la ilaha in Allah, u ešhadu ena Muhammada Rasulullah, misli li Bojan da neće biti iskušan? Misli li Bojan da neće, da će sve glatko biti? Misli li Bojan, da neće, da neće uh, dolazi da ga, jel, šetani, da ga matletiraju šetani, da mu prijete šetani, ovi, znači, neće, misli li bojan da neće biti, ali iskušenja nikakvi. Pa je Allah i oni, oni ima prije bojana, znači dao iskušenja, da bi se dokazalo ko je istinski i iskreno rekao ašhadu an la ilaha ilava. Ko se ne boji ničijeg prijekora osim Allahovog samo. Ko se ne boji ničije, prijetnje osim Allahove, ko se ne boje ničije kazne osim Allahove, ko se ne boje ničijeg mučenja osim Allahovog. Ha? <laughs> I da te nabrajam. A šta je Bojan dokazao? Kukavica, Bojan kukavica koji se boji više ovaj iskušenja dunjalučkih od Allaha. Bojan se boji više mučenja ljudi nego Allahovih mučenja. Bojan se više boli, boji prijekora, ne znam da li roditelja ili bilo koga zbog čak ti ne obavljaš namaze, prijedorčana, nebitno. Bojan se više boji njih nego Allaha, njihovog pri, Allahovog prijekora. Bojan više gleda hator prijedora i ne znam koga više ti hator gleda zbog čega ne izvršava ono što mu Allah naredio, a Bajagi posvjedočio da nema drugog Boga svima Allaha. O, ti sve govorim, Bojane, da ti malo rasujetim tu maglo, znaš, jer vidim da ti je šetan po, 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 po brku, znači, lončiće. Znači, Bojan gleda hator prijedora i ne znam čiji, a ne gleda ahatar Allahov. Znači, bojan je u zabludi. Pa eto, nakon, ove, nakon ovog sad <laughs> razviđenja, jel, i nakon ove magle što je nestala, no tebi, hoćeš li ponovo posvjedočiti, jel, i, i da dokažeš to svjedočenje, jel, <laughs> da dokažeš to što svjedočiš. Ili ćeš ostati opet, jel, u, u, u magli to, ja. To je na tebi sad. Znači ti moraš pokazat dijelima, ne samo govorom. Znači ti moraš dijelima pokazat da, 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 da si posvjedočio da nema drugog Boga osim Allah. Da vjeruješ u, u Allah. Dijelima. Dijelima, govorom i normalno srcem. A što se tiče srca, neodvo, srce i dijela su neodvojivi. Ne mereš ti subhala u srcu imati da vjeruješ u Boga, a u dijelima vjeruješ ne znam u, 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 nešto drugo. U srcu vjeruješ u Boga, u Allaha, a u dijelima bojiš se stvorenja. Znaš. Znači, to je neodvojivo, ba, srce je pokazatelj, znači, dijela su pokazatelj zapravo srca. Šta ti u dijelu, to ti u srcu. Bojan ako se boji Allaha, neće Bojana biti strah. Tu, šta će mu prijedo reći, šta će mu uraditi. He, Bojana strah. Bojan, bojan se boji, jel, kao, e, e, na riječima, jel? Bojan na riječima se boji više Allahove kazne, a u dijelima ne pokorava se Allahu jer, jer ga je strah nečijeg prijekora. Jer ga je strah izgubit će ovo, izgubit će onu. Znači, Bojan laže. Bojan laže. Zato Allah ovdje u ajetu i kaže, a mi smo dovodili uskušenje, one je pri njih da bi Allah ukazao, jel, pokazao, one koji govore istinu, oni koji lažu. Znači oni koji su ist govori istinu kad kaže, koji su istinski posvjedočili da nema Boga osim Allaha, i oni koji lažu, koji su slagali. Znaš, i onaj koji slago ponašaš se tako ko ti. Za sad si znači slago. Nema tu pogrešnog ubeđenja. Za sad si slago, za sad zlazno svjedočiš. Znači ovo ti moram onaj, otvorno reći sve, da ti znaš koliko je sati, da ti tam ne zamućujem džaba, jel? Evo sam si vidio ko sam, šta sam, da, da, znači da nisam, neko tamo ko ima volju ovaj da nekog blati i da nekog navlači i gura u propast, nego naprotiv izvlači im iz provalije kog mogu, jel? Evo, ovo su ti riječi, znači za sad lažeš, za sad lažno, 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 svjedočiš, lažno svjedočiš da, da nema drugog Boga osim Allaha, nemaš opravdanja za, za namaza nikako, nemaš apsolutno opravdanja. Normalno i kad dođe Ramadan, Da postiš, moraš postiti, ali osim imaš olakšicu ako si bolestan, e, pa onda na, moraš napostiti nakon namazana, jel, toliko dana kog si propustio i tako dalje, znaš, imaš ti tu olakšice koje Allah propisao, recimo i namazu, ako si putnik, da skratiš i, i pot, ovaj, ajmo reći, spajanje namaza i tako dalje, znači ima tu svoje propise koje Allah objavom dozvolio, a da ti sam se propiseš olakšice, ne mogu ja klanjati, neće mene od niko podržati. A kod ko je tebe Allah tražio i uslovio da ti podršku imaš od, od grešnika i čafira da bi ti Allahu. Znači ne možeš ti sam po sebi radi. Evo ti još jedan ajed. Evo isto, znači Allah kaže u Kur'anu, kada Allah i poslanik nešto odrede, narede, onda nevjernik vjernik, nemaju vjerca ne imaju na posao da postupaju. A ko kaže Allah i poslanika njegov posluša taj skrenuo s pravog puta? Jo ti dokaz da ti nisi uopšte na pravom putu, ti nisi ni skrenuo, ti nisi ni bio na pravom putu, jer ti si odanik koji sad treba da krenu islam. Znači ti nisi uopšte na pravom putu. Ti si davno, jel, jel na krivom putu. Ti uopšte nisi ga se popio na pravi put, uopšte. Pa da kažemo skrenu si. Ti si uopšte nisi popio na pravi put, jer samo misliš da jesi. Svataš. Uglavnom, ovaj, znači neposlušnost Allaho i poslaniku rad po svom čefu i nahođenju kako ti misliš. Uopšte nimaš dokaza za to. Nije ti Allah objavio, odnosno nije ti ništa, nemaš... Neki dokaz da, da moraš, recimo, sada ne klanjaš zbog straha od iskušenja, a ne mreš ti tu praktikovat, policija će te za, okovat, ne znam, bilo štaba, stavit će te ulje, okreće će te na ražnju, zakopat će te u zemlju. Pa, alhamdulillah subhala, evo ti primjera, recimo, evo daš ti jedan primjer, u Kur'anu isto, što Allah navodi primjere, baš da naučimo, jel, da budimo spremni na sve. Znači, kad su faraon, uh, jel, doba Musa a.s. kada je bilo tad aktivni ono, i čarobnjaci, jel? Bili čarobnjaci pa, pa, pa bavili se vrađbinama, sihnima i tako dalje. Sad došli, jel? Kobajag izašli na dvoboj sa Musom. Čarobnjaci, jel? A uz Musa Allah azza wa djalla, jel? dao mu štab kao mu džizu. Uglavnom, da skratim ti tu priču, jel? Uglavnom dolaze, jel? Bacaju sad ti čarobnjaci vrađbine, bajagi da pobijete Musa. Allah objavljuje Musa da baci štab, Musa baci štab, po, po, pojde sve to njihovo. Znači to je Allahovo čudo, džiza. Kad su to vidli čarobnjaci, znači kad su čarobnjaci vidli da je, da je štab po, znači, po te njihove, hajmo reći pomeo te njihove vračbine, bilo im je svjesnost, čarobnjaci su znali da je to, od, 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 da je to samo Bog, božanska moć, da je on poslanik, Tad su po čarobnjaci vidjeli i šta su čarobnjaci uradili. Bacili se kako Allah opisuju čarobnjaci se baš na tle i kaže vjerujemo u, u Musaova gospodara. Znači onda je faraon. Kako možete povjerovati, Bez, nisam vam ja dao dozvolu za to. Znači faraon, firaon koji nje tu u koji su bili prije toga za njega radili. U njegovu jel, bili nevjernici. Nisu vjerali ušte, nego im tao, to čudo, tad su se uvjerili. Pa onda kaže prijeti im faraon da će im da zapet kroz nakon, u da će im ruke svezat, da će im posjecat. Znači, prijeti im, razumiješ? Šta gdje čarobnjaci? Ovo je sad fora, zašto sam ti ovo sve spomenuo? Zar nisu, da su čarobnjaci ko ti, šta bi rekli? Nemoj, molim te, evo sačemo, nemoj. Nemoj, nemoj, nam, nemoj nas tirat. Sačemo, ćemo, mi. Šta treba reci? A da vi ti tam govoriš, pa nisam mogu, ne da mi faraon, ne mogu. Nego su rekli čarobnjaci, ma to ti kaže moraš uraditi i moraš kaže to samo u životu na ovom svijetu. Razumiš? Znači on će se vratiti, Allah gospodar svi svijetova, znači kod Allaha je obračun. Znači kod Allaha će otići. Razumiš? Kod Allaha će otići. Pa bolje preseliti, bit razapet na ovom svijetu, a vratiti se Allahu u zadovoljstvu, Nego da ne budeš razapet na ovom svijetu i vratiš se, Allah te kazna, Allah, Allah te kažnjava gore od raza, god, god razapinjanja. I ovu drugu majtu također, jel spominjala takve sučaje pa kaže ljudi kad budu nastavljeni na iskušenje, oni pretpostavljaju da je ljudsko mučenje kao i Allahova kazna. Zato boja ne savjetujem ti, bolje da si prvo Kur'an proučio i pročito i razmislio, a ne izgovara šehadet. Znači, savjetujem ti uhvati se Kur'ana lijepo, znači da, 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 da razumiješ uh, Allahu u riječ, da vidiš, da spoznaš i da radiš potom, svatiš kako treba. A ne da budeš neki, a mi za sad, ti simpatizir samo, simpatizir Islama. Ti si, znači, trenutno propis kod Allaha da si u kufru. Nisi musliman. Nisi još, znači, potvrdio dijelima svoje to svjedočenje. Ah, to je to ono, a u ovom zlatni 15, 14, 15 minuta, pa znaj dobro, kod Allaha ti ili jesi ili nisi, ne ti to malo pomalo, ja krenu, ovo ono, nije ti ovo balan hobi nikakav. Ovo ti je ozbiljna stvar. Razumiješ? Allah kaže u, u, Kur'anu, suri, isto bekari, sve ti to moraš naći, ušto ja pričam, bujrum, dostupno je. Samo ne u korkutov prevod čitati, to od savjeti, jer ovo nema u korkutovom prevodu, Znači, Korkut je posebna priča, sektaš, maturidija, to je posebna priča za sebe, pa nije preveo kako treba. Uglavnom, ovaj, u suri Bekari, jahe ladhina amanu dhulu fi silmi kafe, vela ta tebi uhudovati šajtan, innahu lakum adu munu bin, ovi koji vjerujete u islam potpuno. Potpuno. Allah naređi ulazak potpuno. O, bojane. O, bojane, u uđu islam potpuno. To je od Allaha naredba. A ne malo pomalo krenu sam ja, napravom sam putu, tu sam. To je ona hođinska, a ti ga protiv hođa, protiv hođa i, i, tog islama, a gleda još nadojen njihovom tom, njihovom tom, njihovim razmišljanjem. Još nadojen hođinskim razmišljanjem da more sa Allahom kako hoćeš. Tako hođe stvarno i radi. Kako hoćeš. Moreš kako hoćeš. Znači ne možeš. Allah naređuje uđu islam potpuno. Wala tatbi khutuwat shaitan, ne slijedi šejtan ve stoper tako šejtan uradio. Bio je nepokoran svom stvoritelju. Šejtan je bio nepokoran pa je istjeran iz dženeta i protjeran i posto vječni džehenemlija. Pa kaže inahu lakum adubun ubin, on vam je doista otvoren nepreti šetan. Znači, ne prijatelj šetan. Znači, nemojte slijediti šetanje stope. A to šetanje stope, znači, da ti, kak ti hoćeš, znaš, ovo hoće, ovo neću. Znači, ne. Uđi u islam potpuno. Prihvati ono što traže tebe islam. Što traže Allah. Što ti je naredio. Pa kako kaže poslanik, sallallahu alaihi wa u hadisu, ono što vam zabranim, to ostavite odmah, a ono što vam naredim izvršavate slovo shodno mogućnosti. U mogućnosti normalno misli se na ovo, znaš, kad im sam bolestan, kao što je već od, ovaj, kao što objašnjavao malo prije za post, kad im sam bolestan, znači nije u mogućnosti da posti bolestan. Znači, nećeš postiti, u vaktu Ramadana nećeš postit kad budeš mogu. Viš kakav je Allah, da treća preko mogućnosti. I isto, na primjer, za namaz. Primjer, da ako ti sad, ne znam, polomio se, boli te noga, Ne možeš stati na nogu. Niko tebe ne prisiljava da ti stojiš dok te boli noga. Sjedi. Možeš klanjati se djeći. Ali ne smiješ na sajk namaz. Znači to ste ulakši sajk. Zato ti kažem, normalno ne mere nisam ni ući u islam bez znanja. Moraš ima znanja adekvatno, ispravno, svačeno, protumačeno. I normalno rad po tom znanju. I onda ti možeš reći bojan muslima. Za sad bojan nije muslima, nego samo amater. Znači to je ovaj, nije nije amater, nego, nego ti si jednostavno simpatizir. Ne možeš ti biti ni amater, ni je nešto što radi, znaš, radi on nešto, ali ne radi kako treba amater, nije profesional. Ti ba ne radiš ništa, ti sam izgovorio. Tako da, svako dobro želim, znaš, u tom pogledu, da malo, ovaj, uh, malo to bolje razmisliš. Opet na kraju pominjem Kur'an, Kur'an, Kur'an. Kur'an znači uh, čitat od početka do kraja, redovno promišljat, razmišljat, spoznat, I nemoj znači zaboraviti, bit ćeš iskušan, valja dokazat, vjerovanje nije to bolan. Ovaj, trikovima, znaš. I tam imam. Ti bi, jel, da dobiješ vječne ljepote koje, jel, obećava na, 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 u životu, znači na pravom životu, ahiretu. Ovo nije život, ovo, ovaj, ovo sad varljivo naslađivanje ovaj dunjalu, ovo je kratak život, ovo je test, Život je poslije smrti u stvari. I ti bi sad poslije smrti, jel, da uživaš da to bude, jel, ljepote, jel. Kako oko nije vidlo, oh, uho nije čulo, um, um nije mogo zamislit. Ti bi sve to da uživaš, a bome, i da se sačuvaš, jel, one, ovaj, patnje u ognju, koja je vatra, koja je 69 puta jača od ove naše, kako se navodi, u, u, u hadisima jel, koji je izdošli od poslanika alijes salatu wasalam, i mnogo, mnogo toga što još ima, ti bi jel, sve to da se sačuvaš od toga i da uživaš, a bome je li kako ti oćeš na ovom dunjagu, da ništa ti ne prođeš, nikakve patnije, nikako, ništa ti da ne platiš. No, ne može to, to hođa samo pokušavaju doka, da može, ali to ne može tako. Čitat Kur'an, razmišljati, kažem, Da te Allah uputi. I nakon, jel, što ste čuli kako sam odgovorio, kako je to bilo, jel, direktno i otvoreno, bez celofanjenja i zamotavanja, što tu tekako taj način e, pristupa, jel, daveta e, ne možete tako da nas vidjet e, na sceni od e, ljudi koji imaju više znanja od mene, tako, naprotiv se to kori podkušava se to e staviti na neku odvratnu mjesto predstaviti u nekom ružnom svjetlo obliku a u suštini to nije tačno to je jedna metoda metodologija koja je legitimna koja nije neispravna i vidimo je ovaj pogledajte kako insan reaguje. Pogledajte kako insan reaguje na onako direktno i otvoreno, kao što ste čuli, jel, odgovor. Neki bi to i takako osudili, iskritikovali. Ča ćeš to tako. Međutim, insan koji traži istinu, koji traži istinu, koji ne gleda, jesi li mu lepezu donio pa mu puhćeš, jel ga hvališ, jel mu, jel mu tepaš. Čovjek koji traži istinu uslovljava te, tako, te načine, jel? kao što mnogi danas hoće da im istina dođe na noge, da se fino to nešto pod nekim uslovima tepa, puhuće i tako dalje, jel? laska, Mnogi su danas naučili na takvu vrstu daveta. Znači neku blagost pretjeranu bez ikakve strogoće. Bez ikakve strogoće, jel? I primje se strogoće. Naučili su na celofane, pa zato su zabludi luta. A pogledajmo, uzmite primjer povuku od insana, jel? Koji traži istinu, pogledajte kako reaguje. On se meni zvinjava, jel? Umjesto kao što čujemo, Jel? E, neke daje, kad kritiku oni se izvinjavaju. Je li tako? Izvinjavaju se oni onima koji kritikuju. Ono, vidite, koga sam ja kritiku on se meni izvinjava. Nakon onako oštre kritike, nakon direktno i otvorano, on se meni izvinjava. I zahvaljuje. Znači, čovjek uopšte ne primije ti ono što primijete ovi pod navnim znacima muslimani upućeni. Primijete oholost u men, primijete ovaj, samodopadljivost, ma nema kakvih oni bolesti pod navnim znacima on ne vidi. A čovjek je koji traži istinu, ništa to nije primijetio. Pa šta li će to biti tako? Umjesto, jel, da ne, ovaj, jel, Znači čovjek je u neznanju. Umjesto da on kao neznalica, jel, ko početnik, da on to kao pod namnim znacima primijeti, što je logičnije i prihvatljivije i zaočekivati, ne, nego on ne primijeti te pod namnim znacima moje bolesti dok ovi upućeni a, primijeti. Pa vidimo samo šta, kako insana može zavest njegov vlastiti nefs i njegove bolesti i šetan do te mjere da druge optužuje za bolesti koje on u stvari posjeduje. Pa evo, znači, i to namjerno sam istak ovu pouku da vidite nakon onakvog goštro govora i sveg toga kako gled, raguje srce, jel, koje traži istinu. Zahvaljuje se, izvinjava se i tako dalje i tako dalje. A, Pa nakon ovog, jel, što je ovdje nastupio, ja sam mu dao i drugi dio i s time ću ja završiti ovaj komentar. I eto, poslušajte šta sam i kako sam završio i neću ja više, jel, posle toga da ništa komentarišem. Molim vas azzavu da bude ovu, ova povuka mnogi e, koristi e, jel da bude mnogima od koristi da bude imen od koristi na, na sudnjem danu amin ja rab eto poslušajte sad što sam odgovorio slušaj ovaj pa nema pa ti ja se meni izvinjavaš ništa naš, ni niti zahvaljuješ ovo ono razumiješ mislim ovaj, Ovo je naša vjerska dužnost, mi koji smo podučeni i, i spoznali da prenesemo pogotovo onima koji tražu uput. Pogotovo da njih obavio s timo. I normalno, znaš, ja sad neću trošiti u tiče moje metodike, možda se mogu primijetiti. Ne imam ja ni volje, ni vremena da okolišam, da, da celofanim, da, na, da se nešto tu mučim, znojim, bez veze, znaš, nešto. To je bolan muka živa koja uopšte islami ne traži. U islamu kad se poziva, poziva se na lijep način. Je tako? Ne celofani se, ni, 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 šta tamo. Nije to da pod, lijep način celofanjenja. Nego lijepo baš ovako pojednostaviš, lijepo kažeš isti na kakva je. Neko na boli, neko je bolna. Nego reci čisto, otvoreno, da se mora jasno shvatiti i ko hoće nek prihvati. Zato kažem oni koji ovaj traže istinu da im se pojasne i mi smo dužni da pojašnjamo. E pogod ima i oni koji koji se bore je ovaj protiv islama i koji se ohole i odbacuju neće istinu. Protiv njih smo do, dužni isto da, da iznosimo dokaze, da, da upozoravamo na njih, da se borimo protiv njih svim je dozvoljenim, šerijatsko dozvoljenim raspoloživim sredstvima. <kuh> jel, ovako je na sve zavisi od je situacije do situacije. Uglavnom, šta hoću reći da u nekom ovom uvodnom dijelu posle toga, e, se tiče jel, Kur'ana, imaš ti ovaj, ove elektronske verzije, na primjer, mogu ti odmah ja poslati, što tiče elektronskih verzija. Što se tiče, što se tiče, ja ne znam, gdje si rekao, gdje si ti sprijedere, jel? ja ne znam koliko to daleko od Tuzli, koliko ti je iz Tuzla. Ovaj, ima Emir Čajić, on bi ti mogu sigurno završiti i, i, i Musaf, ispravan prevod. To što ja znam. Ili kontaktirat ga, da kontaktira ga, da ti pošalje poštu, što ja znam, da, da ga pitaš njega tam, jer on je tamo. Znaš, on je tam i on to sigurno mora završiti. E, njeg, ko ti mogu poporučiti, što, što, što bi sigurno mogo, jel, da, da, ovaj, završiš tu stvar, drugog ti nikog ne znam preporučiti iz Bosni. Znaš. To se tiče toga. A u elektronskoj verziji ima odmah. Znači koji hoćeš ima Mehinović, ima, znači, ima Tefsir u PDF-u, jel to? To se tiče toga. Pa normalno ja se slažem, pazi, ovaj, ti kažeš da učim Kur'an, pa polako neki viši nivo. Pazi, nema tu nivoa. Radi se o tom, ti kad spoznaš istinu, Ti kad poznaš istinu, kao sam ti iz ove ovaj priče malo prije ko čarobnjaci što su spoznali istinu, ti ćeš vas biti bit na smrt. Tebe neće zanimat je lako ili nije lako. lako teško postaje lako odjedno. I tu nema nekih, kažemo, prelazimo s nivou na nivou, znači to jednostavno se desi. Jednostavno se desi iz poznaja, ali normalno neće se desiti, znaš, gledajući samo u nebesa da gledaš u nebesa i da se desi. Neće to desi tako. Nego upravo se ovako dešava Kur'anom. Znači, iščitavanjem, proučavanjem, traženjem. Znaš, da tražiš istinu. Jer nije niko bio na pravom putu i niko nije bio upućen prijethodno ako nije tražio istinu. Oni koji nisu tražili istinu, oni, oni nisu upućeni. Nego, oni koji traži istinu, njih Allah upućuje. Evo kako baš govori Evo baš mnom pa sura Ajet sura Bekar Alif Lam Mim. Zalika kitabu la raiba fi huda lilmuttaqin. Naći Alif Lam ova knjiga u kojoj nema sunje, to jest Kur'an huda lilmuttaqin uputa je pok bojasni. Naći uputa vidiš. To onaj ko isti to isti da čitaš Kur'an, istražuješ stvari, to je uputa. Uputa je stra... upućuje te, jel? I baš tako, hoću da ti kažem, uh, marginira jel, tu stvar s čitavanjem Kur'ana uz razmišljanje, da razmi, da, da razumiješ. Koliko te nemoj uopšte džaba, nemoj znači džaba da... da jer ima, paz, nisu svi ajeti, ali ne mereš ti to probrat, znaš. Nisu svi ajeti, ovaj, možda nekih desetak posto, ne znam ja tačno koliko ima ajeta ovaj, koji su provedeni neispravno, ono ostalo ispravno, znaš. Većina ispravnog prevoda, ajmo reći, kod Korkota, znaš. A hajde ti sad proberi. Znaš, Hoću da ti kažem što džaba da čitaš taj prevod koji je nije ispravan kad imaš porad njeg prevoda koji su potpuno ispravni, gdje, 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 se svi slažu i gdje nema problema. Znaš. Najbolje, najbolje za tebe tefsir ibn kathir koji je znači ima jel, objašnjenje Kur'ana, pojašnjenje ajeta određenja, to je skraćena verzija. Znači plus prevedeno ispravno, plus skraćena verzija jel, objašnjenja neke određenja ajeta. Ovaj, Zato na, početnicima uvijek savjetujem tefsir. I tako. I normalno, sodno tvojoj iskrenosti prema gospodaru svih svjetova i tvojoj ustranjosti i tvom trudu, toliko ćeš znači i ostvariti. Samo moraš se usmjeriti ispravno i, i jel, ne pokleknuti, ne posustati, biti spreman za iskušenja Znači, normalna stvar, kažeš nije lako. Pa normalna stvar, bilo bi čudno da je lako. Kod hođa je sve lako, zato što para ide, jel tako? To je, kao što, što si sam rekao, vidio si ti, sam se spoznao ko su oni, i ze i tako dalje. Ali pravi put nije lahak. Znači, ono istinsko, jel, nije lako. Pa eto, onaj ko je povjerovao istinski, on neće mu biti Uh, prepreka to što je težak taj put, to je teško, što nije lako. Neće mu to biti prepreka, onaj ko, ko iskreno vjeruje. Znači prepreka je onim koji, koji sumnjaju, jer imaš ti ovde isto propis sumnje. Da samo da znaš, propis sumnje je isto ko propis onaj koji ne vjeruje, to je dobro da znaš. Znači imaš ovde one koji vjeruju, koji su ubijeđeni, imaš one koji sumnjaju i imaš one koji ne vjeruju. Zapamti. Samo su kod Allaha validni primljeni oni koji vjeruju, koji su čvrsto ubjeđeni. To je jedino ispravno primljeno. Oni koji sumnjaju su isti i ko koni koji ne vjeruju, samo da znaš. Pa ti, na primjer, ako sumnju imaš, sumnja, šta znači sumnja? Pa znaš, onaj, ja mislim da ima Allah i da je to sve istina, ali s druge strane, možda, možda i nema, šta ako nije? Šta ako nema sudnjeg dana, šta? E, to se zove sumnja. To se zove sumnja. Znaš, nisi ti čvrst ubijeđen. Moj ima, jes, tako čvrsto vjerujem. E to se zove, znači, čvrsto vjerenje, ubijeđenje. I to je ono što Allah traži u svemu. Da ti kad kažeš, ja čvrsto vjerujem i ja ne sumnjam, jel, da nema drugog Boga osim Allaha. Ne sumnjam. I da je Muhammed Allah poslanik. Pa šta to znači? To znači prije svega, ako ne sumnjaš da nećeš obožavati druge porada Allaha. Obožavati na način, trebaš podučiti se šta znači obožavanje. To je činjenje ibadeta. Znači, trebaš se podučiti šta to znači da bi razumio da ne bi, znači, činio drugima ta ibadet, to je obožavanje porada Allaha. Što danas, na no primjer, ljudi činje ibadet državi, znači, presjednicima, tim predstavnicima, ovaj, kroz pokoravanje u njihovim zakonima, samo ti primjer navodim. Potom, oni pojma nemaju, oni nemaju pojma da obožavaju, recimo, državnog tog ovaj taguta, mi ga zovemo stručno u, u terminologiji, oni nemaju pojma znači, da, da čine i bade tom tagutu. Oni ne, ne znaju uopšte, nisu svjesni da obožavaju taguta u današnjem vremenu. Znači ljudi trebaju danas da, da spoznaju, ajmo reći, te tagute, to je slalažna božanstva, te što glumi bogove, znači ta je presednik država, on glumi boga. Znači on glumi boga, je li tako? On može sve, jel? On sve može, kaže. On zabranjuje, on naređuje. Zar to nije božanska osobina? Zar nije samo Bog taj koji može sve? Zar nije Bog taj samo što ima pravo da zabrani nešto? Da nešto naredi? Da kažnjava? Jel tako? Samo Bog tu ima pravo. Onaj koji stvorio nebesa i zemlju. Samo on ima pravo da, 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 da po svojoj zemlji da zastire zakone kako on hoće da raspoređe kako noć. stvari, Bog, Allah, on je već rasporedio, to je radio, evo, objavio knjigu, evo, Kur'an, to je to. Međutim, dođu ti lažni bogovi, primjer, te ovo samo navodim, ima tu više, znaš, ti stvari, primjer, ali navodim ti primjer koji ti bi razumio. Dođu ti lažni bogovi, ti taguti, to jest ti, ti presednici, recimo, država, i oni sad, on je Bog, samo što nije rekao ja sam Bog, to nije rekao. Znaš, jer bi narod rekao, pa nisi Bog. Ali on je drugim riječima rekao da je Bog. Znači, on znači sve može. Nema ništa da on ne može. Znači, on sve može, što hoće. Da tako, da radi šta hoće. On će zabranjivati propisija zakone, jel, koje Allah već propisao. Naprimjer, Allah propisao za zakon, zakon, recimo, evo, primjer, radi blud. Kurvalog, blud, kako hoćeš. Zinalog. Obranjen uopšte. Kod njega je dozvoljen. Ta, kod Taguta, kod predsjednika, on je zabranio blud, recimo, do 18. godine. Znaš. A od 18. može. To je samo jedan primar, navodim, uh, uh, tih uh, uh, znači, zakona koje Tagut raspoređuje taj lažni bog kako noć. I dođe narod pokorava se. I ksi izba mogu ti pričati do sabaha. Ali ovo niko ne zna o to. tom. Znači jasni, očigledni, ajmo reći, E, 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 jasno čudno obožavanje današnjice, lažnog boga, kipa. I to nije samo, kažem ti, jedin ima to, to je da te ne opterećavam, ovaj, mada ti tu trebaš sve istražiti, da vidiš sve vrste tih lažnih bogova danas i da naučiš prije svega šta je ibadet, šta znači to obožavanje. Pa zato odmah kad naučiš ovo sve spoznaš, onda se vratiš kad kažeš la ilaha ila nema boga osim Allah, to znači moraš pod noge staviti ove lažne, lažna obožanstva. A ne da se njima pokoravaš i u njih vjeruješ i, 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 i njima i bade činiš. I da je Muhammed Allaho poslanik, to znači da, da ovaj, sama poslanica, samo posljed poslanik, znači već je od, nešto od Allaha donio. Znači dužan si da vidiš šta je taj poslanik donio, čime ga to šalje, taj Bog, to jest Allah koji si ti posvjedočio da je, da je ovaj, jedan jedini Bog, da nema Boga pored njega. Dobro, I posljedočio si da je poslanik, jel, Muhammed, ok, pa to ti odmah podrazumimo, pa dobro, šta je donio onda? Šime je došao taj poslanik, gdje da, da vidim, da da zavirimo? Šta je to poslanik donio? Šta je donio? I onda, znači, istražiš, vidiš, i onda ćeš, jel, videt, šta je to poslanik donio, kakve sve naredbe, jel, kakve zabrane, kakva pravila ovaj ponašanja, kakvo, kako ono, i onda samo to... Ta tvoja izjava da svjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha Znači, podrazumijeva da nećeš nikog obožavati, kao sam ti naveo malo prije, na način kako se obožava Allah. Ne da ti u glavi zamišljaš šta znači obožavanje. Ne, ne. Nego da naučiš način šta znači to obožavanje sa šarijanskog aspekta, sa, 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 sa onako obožanskog aspekta kako to Bog vidi, kako to Bog je propisao Allah. S tog aspekta nećeš obožavati nikog kako se samo Allah obožava. Nećeš nikog osim Allah tako obožava. I to je ta ispravnost pola šehadeta. Osta onaj, onaj odstatak pola, jel, da je, i svjedočiš da je Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, njegov, al, al, njegov rob i poslanik. Što kažemo rob? Pa zato što su ovi Isa uzeli da je Bog. Isa alaihi sallam uzeli su da je Bog. I nazvali ga Isusom. I nazvali ga raznim imenima. Niko nije od njih nazvao njega Isaom da su rekli Isa je Bog. Niko nije rekao Isa je Bog. Svi oni kažu Isus je Bog, uh, Jesus, ne znam, nija na raznim tim, uh, uh, ne znam, nija, Jesus zapravo, Jesus, Isus, ovaj, oh onaj. Znači, nazvali ga lažnim imenom i, i, i pripisali mu božanska osobina, svojstva. U stvari to je Isa, selam. Zato je rečano, jel, u šahade tu ovde, svjedočim da je Muhammed Allahov rob, Rob nije Bog, rob da ne bi se desilo ovom narodu ko što se desilo narodu prije Muhameda što je došao Isa pa su uzeli ga za Boga. Razumiješ, zato je spomenuto u šehadetu da je Allahov rob, da nije Bog i poslanik. Znači, malo prije sam ti rekao što znači poslanik, u stvari znači sve. Znači da, da, da. Znači da obavljaš namaze, osnovne, znači osnovne, ajmo reći te neke propise koji bi insa, koji bi te sačinjavalo muslimanom. Jer ti je došlo od Allaha, po Allahovoj, uh, ajmo reći mjerlu, po Allahovoj mjerlu je došlo šta je to islam musliman koji. Ove nabrane stvari koje sam ti ja rekao u hadisu, došla je objava, ove od objavi. To je musliman. Pet stvari znači to je musliman. Mimo to, ko tog nema ja nije musliman. Jedno od toga, ako nema ja nije musliman. Jedno. Znači, ovo pet je došlo kao cijelina. Nije došlo kao jedno po jedno ili nešto tipa da se mora probjerati. Ne, došlo je kao cijelina. Došlo je cijelina i onako kako je. Ne može znači ništa se od tog odkomit. I da ti neki budeš musliman, jel? E, što bi se reklo, neki slabi musliman. Tipa, jel? Sad ću ja klanjati Tri namaza, ja sam slabi musliman. Nisam ja koji jaki musliman ko na od pet namaza. Znaš, ko obavlja svi pet. Ja sam malo slabi musliman, tri obavljam namaza. Ne, ne, nisi ti nikak musliman. Jer ti nisi to prihvatio kao cijelinu. To su stvari koje su tiče, a, a, ajme reći, osnova islama. Osnova islama su to. To su osnove islama, ako možemo tako nazvati. Znači osnove, ruknovi. Znači nešto bez tebe ne može. Što se tiče osnova islama, ne možeš načinjati ništa od toga. Što god načiniš, nemaš ga. Znači to, kad tako se gleda, što se tiče osnova islama, je ovo ispravno vjerovanje. Ne možeš ti sad jedan namaz izostaviti. Znači da klanjaš četiri, jedan ne može. I ti kažeš, ja sam musliman, znaš, vidiš. Dobro, ja sam musliman, grešnik, ali ipak sam musliman, znaš. Ali sam grešnik, ne možeš. Ti moraš svih pet prihvatiti da se upišeš da se od onih prihvatili. Jer je od, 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 od kada piš, priču, pričaju čenjaci o šehadetu, jedna je od tog znači kabul, prihvatanje. Od uslova šartova šehadeta jeste prihvatanje. Da prihvatiš sve ono što je došlo u objavi od obaveza. Da prihvatiš znači ovaj, od naredbi ti obaveza koji, su, kojim se obavezujiš. E drugo su sad, kažemo, neki drugi igrijesi. primar radi, kažem, hijab naš hidžab hidžab nije došao u osnove islama Nije spomenuto hadisu da je, da je, da je islam od islama je li, da da staviš hidžab nije znači žena koja ne stavi hidžab nije porušila islam Zato što nije tu u, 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 u hadisu o islamu, kada, kada je došlo u osnovama islama, nije spomenut hidžab, nego spomenut namaz, spomenut post, spomenut zekijat, spomenut hađ. I to su te neke četiri stvari, jel, ovaj, ajme reći, kojima insan potvrđuje ili dokazuje svoj islam. Ne mereš od ovog ništa načet. Ne smiješ ništa načet. Nit možeš namaz načet, nit možeš post načet, ka kažem načet, nešto da kako ti hoćeš. Tipa, hajde ovaj ću ramadan ove godine postit, ali bome ona je, idući neću. Ona idući neću. Pa ću tako jedan post i jedan neću. Ti si odmah znači poršio islam. Ti nemaš islama. Izga prihvatio. Jesi načeo nešto, što je došlo od osnova islama. Porušio si nešto što je došlo od osnova islama. Igraš se sa islamom. Ti nisi samo počinio grijeh. Ti si učinio grijeh koji te izvoj iz islama. Koji te izvrnuo skroz. I opet ćemo reći, razdvajamo one koji činije grijehe jel, u stvarima koji se ne pokoravaju Allahu, u stvarima gdje Allah nije spomenuo objavi da je to od, od islama, od osnova islama poput umu hadisu. Gavaju sam sad primjer hijjaba i svog ostalo drugo. I kršenje recimo zabrana pijenje alkohola i ne znam, ostali stvari, jedenje svinjetine i tako dalje, sve ono što Allah zabrani objavi, također ne izvodi iz Islama, jer to nije spomenuto u, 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 u objavi da je od osnova Islama. Jel me sad taš ja ovo malo detaljno pojasni šta to znači? Znači sad ti objašnjavam šehadet, bukvala. I ovo sad ti objašnjavam šehadet, la ilaha ila la rasulullah. Sve evo sad što sam ti ja pričao, samo je pojašnjenje, malo pojašnjenje, malo pojašnjenje, la ilaha ila la rasulullah. Pa lako je bolan to izgovoriti riječ. A pa ljudi danas bola ne znaju šta to znači. Sa njima se šetan bolan i smijava. Oni koji ovako uvode bagi ljude u islam pod navnim znacima, eto ka tako ko i ti, znaš, ovaj, ljude navedu samo da izgovore. Pa lako je ponovi tu riječ, ba. Lako je to ponoviti. Te ti vidiš, to može svako. Ali da li si ti stvarno u slimana koji izgovoriš tu pod navnim znacima na čar, čarobnu riječ? Nisi. Nisi ako ne ostvariš. Ako ne ostvariš ispravno vjerovanje. Znači nisi musliman, džaba si izgovorio. Ako ne ostvariš ispravno vjerovanje, a ovo sam ti govorio pola ovo prvi šahadet. Nisi nešto ti biti musliman, vjeruješ, vjeruješ da, da neko drugi mora biti Bog. Evo kroz primjer, vjeruješ, na primjer, pošto je samo Bog ima pravo da, da, da propisuje, primjer, radi zakon po zemlji, tako? Ti sad vjeruješ, mora još neko pored Boga da propisuje zakon. Ti ne imaš bolan šahadeta. Ti nemaš ovog prvo la ilahe. Ti nemaš la ilahe in Allah. Nemaš, ti lažeš znači. Lažni svjedok. Nisi ti pravi svjedok. Jer ovo svjedočenje šahadet znači svjedočenje. Znači ti lažeš da svjedočiš. Ti lažeš da nema drugog Boga osim Allaha, a vamo svjedočiš da ima još jedan Bog pored Allaha koji može propisati zakon. Znači ti lažeš. Nisi ti dobar svjedok da ti malo to, da ti malo bolje posvjedoči. I što je normalno, kako bi se ispravio ovdje u ovom svjedočenju, da kažeš ne, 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 nema, ovaj nema pravo da propisuje zakone pored Allah, na, samo Allah ima pravo da propisuje zakon, e tad ti si, jel, ovaj, posvjedoči ispravno. I tako u svim drugim primjerima. Na, što je samo jedan primjer navodim. Či to ba tako jednostavno samo reći la ilaha ilah. Muhammed Rasulullah, ja sam musliman. I pored toga kažem te to u prvom dijelu šahadata, jel, da ovaj, za ta rašta lažna božanstva što danas narod obožava ovaj je l da za to rašto i da da ne činiš reči, obožavanje na kako sala obožava na način kako sala obožava da ne činiš njima taj bade da i ne obožavaš njih pored toga ovo četvero moraš osnova islama pored znači ovih reč, osnova osnova vjere osnova vjere hm moraš imati osnova islama osnova islama znači ovih četiri stvari bez značinjanja, bez značinjanja ikakvog, cijelini kako su došli, namaz da se klanja u propisano vrijeme na propisan način, svi iz četiri. Ramadan da se po, posti u, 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 propisano vrijeme i na propisani način, normalno zekaj daju bogataši, znači ja zekaj što tiče propisa zekajata, Moraš, pri, moraš taj zekat, jel, do, do, da, da, da si od onih koji bi dali zekat, jel, A moraš biti bogataši daju zeka. Znači, do, moraš dosjeti, to se zove nisab, to jest uh, vrijednost ili količina, jel? Određenu, jel? Određena vrijednost i količina i metka kada dođe, kad tad si obavezan da izdvajaš 2,5% od tog svog, jel? Mjetka I metka ovaj, i, i, imanja, jel? Ovaj, to se tiče zakata i hađ, kad dođeš, dobiješ mogućnost, to jest kad budeš do, skupio para imućan, kad budeš imućan, da, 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 da za puta platiš, da moraš otići ajmo do hađa, jel, da obaviš hađ. Te četiri stvari moraš imati, ovaj, da bi ti i ovo vam prema da ti bio musliman samo, da bi ušao u islam. Pa vidi sad kako se ulazi u islam. Jel, jel to sad čiribu čiriba ulazak u islam? Ha? Nakon ovog pojašnjenja, da li je čiribu čiriba ući u islam? Mnogi misle, jel, da je čiribu čiriba uči islam. To je samo izgovor la ilaha ila la, to što ti tam obožavaš druge porada laha i što vjeruješ da se može obožavati Allah, a ah, ne kontaš. Nisi ni svjestan da vjeruješ da, da drugi mogu biti porada laha bogovi. U ovom primjeru zakonodavstva i tako dalje. To ništa. To ništa. Nisu ljudi svjestni. Te će saznat jel na sudnji dan kad bude kasno za ispravke. Jel? Pa su tam jel, ulazili u islam. Hođa su in, jel, Izbezumljuju da se mora samo načiribući ili bavući u islam. Da može biti muslima, ne moraš niklenja. Samo bitno je da kvaršiš. deklarišiš. Pa dobro, možeš biti musliman u narodu. Ja. Da li te vredi to kod Allaha što će tebe narod zvati musliman? Da li teb vredi zvanje kod naroda kod Allaha? Ne vredi. Nen činjen veze jedno s drugim. Tako da se ove stvari jel, moraju rasvijetljati. Ova magla, jot, to je to preporučujem znači svima koji su takvog stanja, preporučujem opet kažem istraživanje jel? više o islamu, izvornom, išitavanje Kur'ana, jel, u svakom slučaju ispravom prevoda i Allah će uputiti, Allah će uputiti, istraja znači istraja do kraja.